spisak predloženih tema za narednu redovnu sjednicu Skupštine Brčko distrikta nije mali, ali je na njemu malo onih sadržaja koji bi mogli biti, kako reče predsjednik parlamenta Siniša Milić, predmetom intenzivnijih polemika, jer između ostalog u dnevnom redu samo je jedan prijedlog zakona, tako da bi se sesija prema procjenama mogla okončati tokom jednodnevne rasprave. Pomenuti zakon u drugom čitanju odnosi se na određena usaglašavanja u oblasti osiguranja za koji se zainteresovao i supervizor za Brčko. Pa to je jedna vrlo specifična oblast, budući da su za same agencije ili za osiguravajuća društva na prostoru Brčkog distrikta nadležne agencije koje postoje na nivou entiteta. To je rješenje koje je još od naloga supervizora važeće na prostoru Brčkog, kada su praktično preuzeti zakoni entiteta koji regulišu ovu oblast. Od tada do danas entitetski propisi su se mijenjali, a kod nas je u primjeni ostao osnovni tekst entitetskih propisa. Tako da na ovaj način rješavamo to pitanje i usklađujemo se sa entitetskim zakonima. U dnevnom redu je i nekoliko financijskih izvještajnih dokumenata brčanskih javnih preduzeća i institucija, s tim što je na pripremnom sastanku rečeno da tu treba da se do termina za održavanje sjednice obave potrebna usaglašavanja. Pa naravno, postoji inicijativa određenih poslaničkih klubova da se na ovu temu razgovara, da tako kažem, tematski, ne samo za određene pravne subjekte ili pravna lica konkretno, već u cjelini, jer imamo različitih primjedbi i na funkcionisanje pojedinih javnih preduzeća i ustanova, fondova, zavoda. Treba da vidimo kako najbolje iz ove situacije izaći, da ova pravna lica koja je distrikt Brčko formirao zaista ispunjavaju svoju svrhu i da budu u korist ove naše društvene zajednice. Tako da smo se dogovorili da ove tačke dnevnog reda uslovno se nađu na prijedlogu dnevnog reda, a do same sjednice Skupštine ćemo pokušati da riješimo sva sporna pitanja kako bi i ove tačke dnevnog reda dobile svoj konačan epilog. Prema onome o čemu je danas na pripremnom sastanku obavljeno dogovaranje između šefova poslaničkih klubova, predsjednika parlamenta i gradonačelnika, na sljedećoj sjednici nekoliko pacijentskih udruženja trebalo bi da dobije prostorije za rad. Ovo je jedan od načina, naravno, da pomognemo ta pacijentska udruženja. Ja se nadam da će poslanici, zapravo i ne sumnjam, podržati ove odluke i da ćemo na taj način barem olakšati rad ovih pacijentskih udruženja. U međuvremenu je bilo nekih inicijativa za proglašenje rada ili samih ovih pacijentskih udruženja kao udruženja od posebnog interesa za Brčko distrikt. Čini mi se da je to zapelo negdje kod nekakvih formalnih razloga, ali mislim da je i ovo adekvatan vid pomoći ili podrške ovim udruženjima da ispune svoju svrhu. Na tapetu su i odluke o utvrđivanju javnog interesa kako bi što prije krenula realizacija kapitalnih projekata, kao i nekoliko informacija na zahtjeve skupštinskih poslanika. 36. redovna sjednica planirana je za srijedu 18. januara sa početkom u 10 časova.